Prevara nije fenomen svojstven samo ovom vremenu, ali je tehnološkim razvojem proširen dijapazon nečasnih radnji, a krivični zakonik Republike Srbije u članu 208 tretira ovo krivično delo. Krivično delo prevara propisano je članom 208 krivičnog zakonika Republike Srbije. Ona podrazumeva znači, svoj osnovni oblik, lakši oblik i dva teže oblika. Ono što je karakteristično za krivično delo prevare jeste to što krivično delo prevara potpada pod ex officio krivična dela. A to znači da potpada pod dela koja, za koja se krivično gonjenje pokreće po službenju dužnosti. Ono što je važno reći za krivično delo prevaru, to je znači, u njenom osnovnom obliku kako se ona izvršava. Izvršava je lice koje sa namerom Znači, to je definicija krivičnog dela prevara. Da koje lice koje sa namerom da sebi ili drugom pribavi protivpravnu imovinsku korist, uh, prikrivanjem činjenica ili iskrivljivanjem činjenica uh, drugog lic, drugo lice na, s namerom dovodi u zabludu ili održava u zabludu u zabludi da bi to lice znači, učinilo neku štetu svojoj ili tuđoj imovini. Za osnovni oblik prevare predviđena je kazna zatvora od šest meseci do pet godina i novčana kazna. Teži oblik podrazumeva protivpravnu korist veću od 450.000 dinara, a u najtežem obliku veću od milijona i po dinara. Po rečima našeg sagovornika, prevare mogu da vrše fizička lica, ali razne kompanije, agencije i pravni subjekti, a prevaranti su uglavnom inteligentni i komunikativni ljudi. Ljudi treba da obrate pažnju da ne potpisuju razne dokumente za koje ne znaju šta potpisuju, da recimo mogu da potpišu razne ulošćenje, da mogu da druga lica da se koriste njihovim računima. Znači, takav primjer sam imao u praksi. Imamo niz agencija koje se uh, oglašavaju putem interneta i nude uh, ljudima zaposlenje u zapadnim zemljama ili u nekim egzotičnim zemljama. Tu se nude sume da se uplate od 1.000 do 2.000 evra, gdje će onda ta agencija za vas, navodno, da vam, da vam pronađe neko zaposlenje u nekoj od zapadnih zemalja. Ima svoj, naravno, račun. Vi uplatite račun u, na, na račun određenu sumu koju oni traže i onda odjednom prestaje svaki kontakt sa vama. Spisak prevara je dugačak i u našem programu govorit ćemo o tome opširnije. U svakom slučaju moramo biti maksimalno oprezni da ne postanemo žrtva prevaranata.